ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da se nada da će se situacija sa virusom COVID-19 poboljšati pre nego za 2-3 mjeseca. Pojedine zemlje kažu da će rat, a tako ga zovu, protiv koronavirusa dugo trajati. Ali sigurno ćemo izaći iz ove situacije i mnogo ranije, rekao je Putin na sastanku sa predstavnicima poslovne zajednice, a prenosi TASS. Putin je tako odgovorio na opažanje jednog od učesnika sastanka da bi kriza mogla da traje 2-3 mjeseca. Ova prognoza uopšte ne izgleda loše, rekao je Putin uz osmeh i dodao. Situacija će se promeniti, sigurno će se popraviti 100%. To zavisi od uspešnosti našeg zajedničkog rada. Kako je naveo, svi građani koji besplatno koriste sadržaj, nove ideje i ponude poslovne zajednice sigurno će ostati njihovi klijenti. Putin je dodao da je ubeđen da će jake mere uvedene radi sprečavanja koronavirusa ubrzati borbu protiv virusa. Mere su neophodne i privremene, što su mere jače i efikasnije, bit će kraći period restrikcije, dodao je Putin.